Ministar Hadžiahmetović nakon našeg imenovanja je odmah imenovao savjet plana, to je grupa eksperata koji će da sprovedu urbanistički plan kantona Sarajevo, tačnije njegovih urbanih opština, to su 4 gradske opštine plus Mogošća i Liđa, gdje će sve biti propisano, pa i nalazi iz studije o vjetrokoridorima koji moraju se naći u tom dokumentu. Kada se taj dokument zaklopi kroz javnu raspravu, kad ga usvoji Vlada, kad ga usvoji Skupština kantona Sarajeva, a to bi se sve trebalo desiti ovog ljeta, onda ćete imati sistem u kojem se znaju pravila. you